Grant sredstva iz ovog javnog poziva mogu biti dodijeljena mikro, malim ili srednjim preduzećima koja imaju inovativne ideje, proizvode ili usluge, uz uslov vlastitog učešća od minimalno 50%. Projekat Challenge to Change se implementira od novembra 2016. godine i ovo je četvrti javni poziv koji provodimo u sklopu ovoga projekta. Projekat implementira Republička agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća, Sarajevska regionalna razvojna agencija i partner na projektu je regija Ostar-Gotland, Istočna Švedska. Ovo je četvrti javni poziv u sklopu kojeg promovišemo, odnosno pozivamo inovativna mala i srednja preduzeća sa prostora Bosne i Hercegovine da učestvuju u pozivu, odnosno da konkurišu za dodjelu grant sredstava. Grant sredstva se mogu dobiti za startup kompanije, odnosno one koje obavljaju poslovnu djelatnost od 6 do 24 mjeseca i mogu da konkurišu za sredstva do 10.000 eura, odnosno za zrela preduzeća ili poslovne subjekte koje obavljaju poslovnu djelatnost preko 24 mjeseca i oni mogu da konkurišu za sredstva do 30.000 eura. Cilj ove prezentacije je da poslovnim subjektima ukaže na mogućnosti za razvoj i napredak. Agencija za mala i srednja preduzeća grada Bijeljine će svim kompanijama koje dobiju sredstva na ovom javnom pozivu obezbijediti i dodatnu finansijsku pomoć. Agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća grada Bijeljina u sklopu svojih aktivnosti u saradnji sa Republičkom agencijom za razvoj malih i srednjih preduzeća organizujemo ovaj infodan gdje našim poslovnim subjektima želimo da na neki način približimo i da pored onih sredstava koje izdvaja i agencija i vlada Republike Srpske dođu do povoljnih financijskih sredstava gdje bi oni mogli da šire svoju proizvodnju da šire svoje djelatnosti. Agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća grada Bijeljina će u sklopu svojih i mogućnosti svim onim preduzećima koji prođu na ovom javnom pozivu u narednoj godini obezbijediti 10% od investicije koje budu oni prijavili kroz ovaj javni poziv. Neka preduzeća iz Bijeljine su već uspješno učestvovala na ovom javnom pozivu, a nove ideje su najvažnije za uspjeh u dobijanju sredstava, koja mogu značajno povećati konkurentnost. Recimo, možemo da navedemo preduzeće Prirodno Ajdeljenče, a u toku je potpisivanje ugovora za prethodni javni poziv, tako da ćemo nakon završetka tih radnji imati detaljnije informacije koliko je preduzeća iz Bijeljine, a i sa ove regije dobila sredstva kroz ovaj javni poziv. Želim da kažem da je to u proteklom periodu bilo 22 preduzeća iz Republike Srpske koja su dobila ova sredstva putem ovih javnih poziva. Naravno da je važno inovativnost, nove poslovne ideje, to je jedini način da se dođe do novog tržišta i da se osvaje nova tržišta, a naravno da se u ovoj konkurenciji da mogu da se bore sa uvoznom robom. Program Challenge to Change je već pomogao male i srednje preduzetnike u Republici Srpskoj kroz dodjelu sredstava najuspješnijima u tri prethodna javna poziva. I ovaj put organizatori pozivaju sve privrednike sa dobrim idejama da učešćem u četvrtom javnom pozivu poboljšaju svoje poslovanje i poslovni ambijent u našoj zemlji. Do sada smo imali tri javna poziva. Rezultat prva dva javna poziva su da je ukupno 52 poslovna subjekta ili 52 kompanije dobilo finansiranje i ukupan iznos sredstava izdvojen iz Challenge programa je oko 1.300.000 eura i kreirano je oko 300 novih radnih mjesta. Trenutno je proces ugovaranja za korisnike trećeg poziva i oko 50 kompanija bi trebalo sklopiti trećeg poziva, znači da dobije pomoć. Za ovaj poziv indikativna sredstva su oko 800.000 eura na raspolaganju za privredne subjekte, tako da se nadam da će odziv ovdje u Bijeljini za općine sa prostora Semberije i privredne subjekte biti odgovarajući. U Bijeljini trenutno posluje preko 1000 malih i srednjih preduzeća i preko 1800 preduzetnika, od čega je oko 500 mikropreduzeća sa do 9 zaposlenih. Semberija je postala interesantno područje za strane investitore, što je od ključnog značaja za privredni razvoj ovog kraja Srpske, ali i otvaranje novih radnih mjesta. Bijeljinska agencija je ove godine na raspolaganju ima 80.000 konvertibilnih maraka za poticaj razvoju malih i srednjih preduzeća, a podsjećaju da njihovi javni pozivi za podršku malim i srednjim preduzećima treba da budu raspisani u julu. Trenutno se radi na usvajanju programa rada i podrške malim i srednjim preduzećima, a predviđena je realizacija tri podsticajne mjere kroz javne pozive,
i to za podršku preduzećima koje se bavi proizvodnjom, podrška početnicima u biznisu, a bit će raspisani javni poziv za podršku razvoja ženskog preduzetništva.